Poštovani gledaoci, vi pratite vesti. Ministar odbrane Miloš Vučević izjavio je danas da je više bespilotnih letelica nadletalo liniju administrativnog prelaza Srbije i Kosova i Metohije, ali da je bilo i povremenih ulaza na teritoriju centralne Srbije, kao i da su dolazile sa teritorije pokrajine Kosova i Metohije. Vučević je za RTS kazao da će po naredbi vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, ukoliko se opet uoče letelice, one biti eliminisane ili stavljene pod kontrolu Vojske Srbije. Dodaje da će biti bezbedno i sigurno za sve građane i napominje da Vojska Srbije ima kapacitet i sposobnost da odgovori na svaki zadatak. Vučević je istakao da MIG-ovi 29 nisu patrolirali zbog dronova, već su, kaže, vršili redovno policijsko patroliranje i kontrolu. Predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić razgovarao je danas sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocan-Hančenkom o nizu tema iz domena bilateralne saradnje. Orlić je informisao ambasadora Bocan-Hančenka o situaciji na Kosovu i Metohiji i istakao da Srbija, uprkos neodgovornoj politici i jednostranim potezima Prištine, nastoji da očuva mir i stabilnost u ovom delu Evrope. Poručio je da Srbija ostaje posvećena punoj primeni do sada postignutih sporazuma i poštovanju međunarodnog prava, saopšteno je iz parlamenta. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da će cene struje i gasa morati da se dižu u jednom trenutku, ali je naglasila da će to biti uslovljeno rastom plata i penzija. Naravno da će morati da se diže cena struje, kao što će morati da se diže cena gasa, ali postoje dve stvari koje su važnije koje će to da uslovljavaju. Prva je rast plata i penzije u Republici Srbiji. Dakle, koliko mi možemo da štitimo kupovnu moć naših građana, i to ćemo i dalje raditi, zato što mi ne možemo da dižemo cene na način da upropastimo sve ono što smo gradili u poslednjih 8 godina, rekla je Brnabić za RTS. Od 2019. godine HPV vakcina je uvedena u redovan kalendar vakcinacije kao preporučena za decu uzrasta od 9 do 14 godina. Ova devetovalentna vakcina najnovije generacije štiti od nekoliko vrsta karcinoma, a imunizaciju finansira Republički fond za zdravstveno osiguranje. Po prvi put u junu ove godine vakcine protiv humanog papiloma virusa stigle su i u Staropazovački dom zdravlja i do sada je podeljeno oko 120 doza, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja doktorka Svetlana Dudić. Ovo besplatno cepivo se daje u dve doze deci od 9 do 14 godina. Kod osoba uzrasta od 14 do 19 godina daje se u 3 doze, dok pojedini stručnjaci preporučuju da se daje čak i do 26. godine. Način prijavljivanja i procedura mnogim roditeljima još uvek nije jasna zbog nedovoljne informacije u javnosti, ističe direktorka Dudić. Vakcinu savjetuje izabrani lekar, odnosno pedijatar, i devojčicama i dečacima, a roditelji su ti koji potpisuju saglasnost o vakcinaciji kod dece do 18 godina. Ukoliko se vakcina protiv HPV virusa primi pre prvog seksualnog odnosa, zaštita od infekcije ovim virusom je 100%. U poslednjih 15 godina ova vakcina uspešno se primenjuje u velikom broju svetskih zemalja. Istraživanja kažu da je, pored visoke efikasnosti, i jedna od najbezbednijih. Na klinici za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije počela je da se sprovodi minimalna invazivna terapija bola, najsavremenija terapija koja predstavlja svetski standard u lečenju, rekao je danas Lukas Rasulić, neurohirurg i načelnik odeljenja za hirurgiju perifernog nervnog sistema na toj klinici. On pojašnjava da je intervencija koja se danas radi namenjena pacijentima koji imaju degenerativne promene na kičmenom stubu, što prema njegovim rečima predstavlja bolest savremenog čoveka, jer sve veći broj ljudi živi sa bolom u donjem delu leđa. Dodaje da su za terapiju bola, osim pacijenti koji imaju spomenute promene na kičmi, kandidati i pacijenti koji imaju promene u kukovima, kolenima, kao i pacijenti čiji izvor bola pritiska nerv. Prelazimo na servisne informacije. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8.30 do 14.30 planirano je isključenje struje u Novoj Pazovi u sledećim ulicama: u Železničkoj ulici, ulici Dušana Vukasovića i ulici Žarka Zrenjanina od Železničke ulice do brojeva 21, odnosno 22.
Meteorolog Nedeljko Todorović kaže da se zahlađenje očekuje od subote, a da će u prvoj polovini novembra temperature biti oko proseka, možda i stepen 2 iznad. Sutra i preko sutra maksimalna temperatura će biti oko 19 stepeni u Beogradu. U petak blagi skok na 22, ali to je obično pred promenu vremena. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.